Demokrate u Nišu osuđuju poskupljenje struje i televizijske pretplate. Građani nemaju ni za osnovne životne namirnice i svaki namet biće im prevelik, kažu demokrate. Građani Srbije nisu dužni da plaćaju nesposobnost aktuelne vlasti, kao i rukovodstva EPS-a i RTS-a. S obzirom da je u Srbiji epidemija javno-privatnih partnerstava, tokom koje se sklapaju vrlo sumnjivi poslovi, mi iz Demokratske stranke smatramo da je najavljeno poskupljenje struje uvod, dakle, u konačnu rasprodaju EPS-a. Kako je ranije najavljeno, struja će poskupeti od 1. decembra, a TV pretplata od 1. januara.